Pokrajinski sekretar za sport i omladinu Dane Basta obišao je sa predstavnicima lokalne samouprave novoizgrađeni multifunkcionalni teren za basket i mali fudbal u Slovačkom parku u Šidu. Evo nas danas zajedno sa predsjednikom opštine gospodinom Semenovićem ovdje na novom izgrađenom terenu, teren za basket, teren za mali fudbal. Vidimo da konstantno imaju deca na terenu, kažu da idu ponoći ovdje vežbaju, obezbedili smo i reflektor i rasvetu i klupice. Ukupno rekonstrukcija, u stvari izgradnja ovog terena je koštala 6 miliona i 800.000 dinara. Pokrajinski sekretarijat je u te namene izdvojio 3 miliona i 800.000 dinara i opština Šid je učestvovala sa 3 miliona dinara. Moram da kažem da i da pohvalim opštinu Šid da smo tipa 2021. pa 2022. pa 2023. uvek imali neka ulaganja, da pohvalim projekte i da kažem da u narednom periodu očekujemo nove projekte kako bi zajedno ulagali u sport, u sportsku infrastrukturu u opštini Šid. Terenom za rekreativce sadržaj u parku je obogaćen i jedan je u nizu izgrađenih i obnovljenih na području opštine Šid, kaže predsjednik Zoran Semenović. To već postoje neka tradicija, treća ili četvrta godina za redom, svake godine izgradimo po jedan novi ili obnovimo teren za sport. Ovaj multifunkcionalni teren koji smo postavili ovdje na jednom mjestu gdje je mjesto već decenijama okupljanje mladih, ima svoju funkciju, on jeste multifunkcionalan i za mali fudbal i za košarku i važno je da stvari koje radimo zajedno sa sekretarijatom prepozna i pokrajinski sekretarijat, pomaže nam sve vrijeme, pokrajinski sekretar gospodin Basta je blagonakon prema našoj opštini znajući koliko smo pretrpeli i oluja i svega u prošlosti. Tokom obilaska terena najavljene su i druge aktivnosti koje će biti realizovane zajednički sredstvima Pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu i opštine Šid.